se kaže da su razni kompjuterski virusi, crvi i sličan maliciozni softver samo vrh ledenog brega. Ispod toga stoji jedna ogromna masa vrlo raznovrstnih opasnosti, a u tom podzemlju ima mesta za sve. Tu su razne forme sajber vandalizma, razne prevare, pre svega prevare u finansijskim transakcijama, onda piraterija svih vrsta, pornografija, industrijska špijunaža, zatim razni oblici onog takozvanog aktivizma, pa onda sve do raznih oblika sajber ratovanja u koje se uključuju vrlo dobro organizovane i fundirane grupe. Vreme romantičnih mitova o klincima hakerima koji iz zabave ili intelektualne radoznalosti upadaju u tuđe računarske sisteme je prošlo. Kompjuterski kriminal danas je veliki biznis sa svim odlikama organizovanog kriminala ističe Šoškić. Internet kriminal jeste opasan, zato što ga je naročito teško otkriti i njime može da se bavi bilo ko. Sve što vam je potrebno jeste dobra internet konekcija i loše namere. Srbija u pogledu informatizacije je u zaostatku od nekih 6 godina, što je mnogo u informatičkom svetu. Od 2006. godine naša zemlja ima zakon o visokotehnološkom kriminalu, a istovremeno se radi na formiranju i obuci specijalnih timova u MUP-u, tužilaštvu i sudstvu, ali predlog zakona o zaštiti informacija u informacionim sistemima, računarima i mrežama još je u skupštinskoj proceduri. Period godišnjih odmora se bliže kraju. Dok je nekim odmor bio kratak, drugi su po povratku prionuli na posao. Mada su istraživanja potvrdila da je zarad